Poštovani gledalci, pratite treći dnevnik RTK 2, ja sam Marko Zakić. Na sastanku sa ambasadorom Malezije Zahidom Rastamom, predsjednica Kosova Vjosa Osmani je izrazila uverenje da će tokom njegovog mandata veze između Kosova i Malezije biti dodatno ojačane. Sa nerezidentnim ambasadorom sastao se i premijer Albin Kurti. Ambasada Nemačke poručila je da odluka Centralne banke Kosova, kojom se reguliše upotreba dinara, nije zabrinula samo Nemačku, već i druge članice Evropske unije, uz ocenu da to pitanje mora biti deo dijaloga, a da predstavnici vlade Kosova treba da učestvuju na svim sastancima koji su posvećeni normalizaciji odnosa. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio da nema napretka u razgovoru međunarodnih predstavnika i zvaničnika Kosova po pitanju zabrane dinara, ističući da je srpski narod na Kosovu u veoma teškoj situaciji. Za nas je od presudnog značaja da osiguramo bezbednost i mir i da pomognemo narodu, poručuje Vučić. Premijer Kosova Albin Kurti, zajedno sa predsjednicom Vjosom Osmani, predsjednikom Skupštine Gljaukom Konjuvcom i članovima vladinog kabineta, odao je danas počast u memorialnom kompleksu Adem Jašari u Prekazu u okviru obeležavanja 26. godišnjice epopeje OVK. Prethodnog dana je održana i svečana sednica u Skupštini Kosova. Zamenik komandira kosovske policije za region Sever, Veto Neljšani, izjavio je da su pripadnici policije pronašli 5 zolja u blizini manastira Banjska. Sumnja se da ova vojna sredstva pripadaju događajima od septembra prošle godine, naveo je Neljšani. Na lokalu vlasništvu Srbina u mestu Domorovce kod Raniluga bačena je eksplozivna naprava, od siline detonacije pričinjena je materijalna šteta. Lokal nije bio upotrebio, vlasnik je slučaj prijavio policiji, nakon čega je pokrenuta istraga. Poslanik Evropskog parlamenta Matijaž Nemec imenovan je za izvestioca za ukidanje viza za građane Kosova sa srpskim pasošim, jedinima sa Zapadnog Balkana kojima treba viza za putovanje u Evropsku uniju. Slovenački evroposlanik je na društvenoj mreži X objavio da se nada brzom prihvatanju takve odluke. Predsjednica Evropskog pokreta Srba sa Kosova Rada Trajković navela je na društvenoj mreži X da je odlična vest najava Evropskog parlamenta da se ulazi u proces ukidanja viza za Evropsku uniju za Srbe na Kosovo koji koriste srpske pasoše. Sa viznom liberalizacijom za Kosovo ne sme se dozvoliti da Srbi opet ispaštaju zarad politike, istakla je ona. Specijalni predstavnik Evropske unije Miroslav Lajčak pozvao je glavne pregovorače Prištine i Beograda, Besnika Bisljimi i Petra Petkovića, na novu rundu dijaloga u Briselu. U Beogradu poznavaoci prilike očekuju da bi organizacija novog susreta mogla da predstavlja novu dinamiku i pokušaj da se ubrza sprovođenje dogovorenog. Poziv evropskog posrednika za dijalog Beograda i Prištine Miroslava Lajčaka šefovima pregovaračkih timova Kosova i Srbije da se narednih dana sastanu u Briselu, u Beogradu se vidi kao pokušaj Evropske unije da se krene intenzivnije u primjenu postignutih sporazuma briselskog i ohridskog. Prema ocenama, Brisel želi dinamiku, odnosno rezultate, s obzirom da se u prethodnom periodu više radilo na rešavanju kriza. Dve teme će biti ključne, veruje se, dinari i zajednica srpskih opština. Specijalni predsjednik Evropske unije Miroslav Lajčak pozvao je glavne pregovarače Beograda i Prištine na novu rundu dijaloga. Ono što je zanimljivo da posljednji put kada smo imali ovaj nivo dijaloga, to je bilo prošle godine u septembru pre događanja iz Banjske. Dakle, ovo je sad jedan novi moment i možda nova dinamika. Posebno imajući u vidu ovu nedeljnu posjetu Lajčaka Prištini. Dakle, on je bio u Prištini, razgovarao sa Besnikom Bisljimijem i predstavnicima kosovske vlade. Dakle, pretpostavljam da su teme razgovora bili one situacije koje su problematične, a to je regulativa upotrebe dinara.
Ono što takođe može biti tema dijaloga, a to je, mislim, početak implementacije zajednice srpskih opština i statuta koju je Europska unija predstavila obema stranama u oktobru, tako da možemo očekivati da će dijalog biti na ove dve teme koje su sada najvažnije, dakle, regulativa o dinaru i početak implementacije zajednice srpskih opština. Zvanični Beograd se zalaže za nastavak dijaloga, zahtevajući da se ispune tačke koje se odnose na formiranje zajednice srpskih opština, navodeći da je srpska strana već počela sprovođenje sporazuma priznanjem registarskih tablica. Istovremeno, uskoro se očekuje i da se strane pravno obavežu da će sprovesti dogovoreno. Što se Srbije tiče, u narednom periodu Ohridski sporazum će se dodatno ocenjivati kao njena obaveza na evropskom putu. Poglavlje 23 i 24, odnosno vladavina prava, kako funkcionišu sudovi, ljudska prava, osnovna prava, i poglavlje 35 koje se formalno zove druga pitanja, a za Srbiju zapravo znači odnos Beograda i Prištine. Ta tri poglavlja imaju suspenzivan karakter, drugim rečima, ukoliko nema značajnog napretka u njima, Evropska unija može stopirati pregovore sa Srbijom. Ono što mi u ovom trenutku očekujemo jeste da dogovor u Ohridu postane sastavni deo pregovaračkog poglavlja, odnosno pregovaračkog platforme, ako mogu da kažem, i da će to postati obaveza za Srbiju. Predstavnici Evropske unije u Srbiji su poručili da je jedan od ključnih aspekata koji određuje brzinu procesa evropskih integracija Srbije normalizacija odnosa sa Kosovom, što znači da je potreban napredak u dijalogu i sprovođenje dva sporazuma. Vlada Kosova trebalo bi bez odlaganja da sprovede sudsku odluku i da kao vlasništvo manastira Visoki Dečani upiše oko 24 hektara zemlje u okolini manastira, saopštila je u izveštaju Evropska inicijativa za stabilnost. U ovom izveštaju se ocenjuje da je imovinski spor manastira Visoki Dečani, za koji navode da je najpoznatiji srpski pravoslavni manastir na Balkanu, među problemima zbog kojih Kosovo zastaje na putu ka članstvu u Savetu Evrope, i da bi rešenje tog spora bila pobeda vladavine prava. Na Kosovu oblačno, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima, koji će ponegde biti praćeni i grmljavinom. Na planinama je mogući sneg, vetar slab do umeren jugozapadni. Najniža temperatura do 3 stepena, dok će najviša dnevna dostići 12 stepeni Celzijusove skale. U Prištini smena sunca i oblaka. U najtoplijem delu dana temperatura će dostići 11. podeljak. Slično vreme se, prema najavama meteorologa, očekuje i narednih dana, uz pad temperature. U nedelju suvo sa sunčanim intervalima, a početkom sledeće sedmice novo na oblačenje sa kišom. U nastavku i prognozirane temperature u ostalim mestima na Kosovu. Vremenskom prognozom završavamo treći dnevnik. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji i laku noć.